Jučerašnje potpisivanje sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji Srbije sa Evropskom unijom je samo jedna od aktivnosti koje će sprovoditi kandidati sa liste za Evropsko Valjevo Boris Tadić, rekao na današnjoj konferenciji za novinare državni sekretar Ministarstva financija Slobodan Ilić. Pripremljen je projekat Valjevo grad privlačan za strane ulaganja koji će omogućiti rešavanje pitanja nezaposlenosti građana zasnovan na otvorenosti valjevske privrede u okviru kog su planirane mnogobrojne aktivnosti. Prva aktivnost se svodi na intenzivan rad na dovođenju jedne od svetskih kompanija koja bi trebala da locira proizvodnju u regiji Kolubare, po mogućnosti u najbližem okruženju Valjeva. Druga stvar će se odnositi na smanjenje administrativnih barijera i svih procedura koje onemogućavaju kako domaće, tako i strane investitore i odnose se na promenu lokalnih propisa institucija koje predstavljaju određene prepreke pred strane investitore. Odnose se na ubrzavanje svih administrativnih procedura kroz instituciju jednog šaltera i ono što je, da tako kažem, konstatovano kao jedna od ozbiljnih administrativnih prepreka, a to je ubrzavanje izdavanja urbanističkih uslova, građevinskih i upotrebnih dozvola. Pored toga, vrlo jasno ćemo identifikovati lokalne i regionalne investicione potencijale, obezbedit ćemo potrebne resurse da to infrastrukturno bude opremljeno, kontinuirano ćemo animirati investitore i nuditi tako izabrane investicione lokacije. Planirano je ponovno uspostavljanje fonda za razvoj, razvoj turističkog ambijenta i otvaranje 4000 novih radnih mesta, dodao je Ilić. Posle 11. maja biće otvoren konkurs za društveno odgovorna preduzeća. Za sve predviđene aktivnosti formiran je stručni tim bez kog te aktivnosti ne mogu biti realizovane.